Gastrofestival će okupiti na jednom mestu mlade kuvare iz Srbije, regiona i brojnih inostranih zemalja. Osim toga što će građani imati lep povod za druženje, moći će i da probaju vrhunska jela i poslastice. Ova sajamska manifestacija imaće i humanitarni karakter, jer će ustanove socijalne zaštite Kneginja Ljubica, kolektivni centar u Trmbasu i Sigurna kuća dobiti 1000 pripremljenih obroka koji će biti dostavljeni siromašnim sugrađanima. Prvi internacionalni junior gastro kup koji će se održati od 1. do 3. novembra u gradu Kragujevcu, u našom Adija sajmu, osim nekih takmičarskih delova, imaće i humanitarni karakter, a to je pre svega će se novac koji bude prikupljen od građana, posetilaca sajma, biti podeljen korisnicima narodne kuhinje, odnosno deci korisnicima narodne kuhinje, za bebi opremu, za zimsku odeću i obuću i za neki školski pribor. Mi imamo negde oko 230 toro dece koje žive u porodicama korisnicima narodne kuhinje. Doprinos ovom takmičenju daće i veliki broj eminentnih stručnjaka iz inostranstva. Kragujevački gastrofestival dobio je i podršku najelitnijih udruženja svetske gastronomije. Sajam i čitava manifestacija je osmišljena u tri osnovna segmenta. Prvi segment jeste takmičarski, gde će se predstavnici ugostiteljskih škola i pojedinačno i kao ekipe takmičiti u ova tri dana koja su pomenuta, prvog, drugog i trećeg. Drugi segment je poslovni, gde se kroz kontakt sa sponzorima ove manifestacije može pozicionirati grad Kragujevac u smislu novih investicija u grad, kontakta sa sponzorima, obzirom da se radi o svetski priznatim i poznatim firmama. I treći, ne manje važan, jeste humanitarni aspekt ove manifestacije, koji se ogleda u tome što će tokom trajanja manifestacije u saradnji sa Crvenim krstom iz Kragujevca biti sprovedena jedna humanitarna akcija u smislu simbolične kupovine obroka koji se spreme, i čitava ta neka suma koja se bude skupila bit će prebačena Crvenom krstu. Ulaz za sve posetioce tokom tri sajamska dana je besplatan, a u Šumadija sajmu najavili su i predstojeći sajam turizma i automobila.